Naser Orić, bivši komandant armije Bosne i Hercegovine, kazao je za N1 Sarajevo kako je on nevin čovjek, a ako iko i pokušao da ubije Aleksandra Vučića, to ćemo saznati kada Srbija otvori za javno suđenje dvojici pripadnika BIA, koji su, kako je naveo, priznali da su nezakonito boravili u Potočarima 2015. Srbija ima dugu istoriju bistava i pokušaj bistava šefova države od strane same države, od Solunskog procesa do atentata na Zorana Đinđića, naglasio Orić. Nakon što su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin pozvali Bosnu i Hercegovinu da izruče Nasera Orića, uslijedila je reakcija komandanta armije Bosne i Hercegovine. Orić je Vulinu poručio da ako želi da sazna ko je pokušao da ubije Vučića, da krene od nekih ljudi kojima potpisuje platnu listu. Da bi jednom ovu priču između mene i Srbije završili, najvažnije bi bilo da utvrdimo koliko je vojnika iz Srbije poginulo u napadima na opštine Srebrenica i Bratunac. Vulin i Vučić da nam daju te odgovore i nama i roditeljima poginulih vojnika iz sastava Užičkog korpusa, Crvenih beretki, 63. padobranske brigade iz Niša, 72. specijalni iz Pančeva. Mi znamo za te ljude jer su oni ginuli u akcijama kada su napadali na naše položaje. Neka daju odgovore ko je slao te ljude i ko je odgovoran za njihove pogibije. Da li je to Generalštab Vojske Jugoslavije, Služba državne bezbednosti Srbije ili Ministarstvo unutrašnjih poslova, naveo je Naser. Dodaje kako ima zvanične izveštaje iz 92. i 93. a ako ih Vučić nema, da ćemo ih ustupiti. O vojnoj operaciji u Srebrenici Užičkog korpusa imamo imena poginulih Srbijanaca u izveštajima, ima imena na spomenicima u Skelanima i drugim dijelovima. Posebno je važno da nam Vučić otkri imena pilota migova koji su preletali iz Ponikva kod Užica i koji su avionskim bombama ubili stotine Bošnjaka od Kamenice do Cerske, Konjević polja, Srebrenice, Žepe. Naser Orić nije napadao Srbiju, a s druge strane više hiljada srbijanskih vojnika je prelazilo Drinu i ubijalo sve pred sobom. Neka nađu Slobodana Mišića, neka im ispriča javno šta su radili vojnici Srbije. Njegova izjava je korišćena u mom haškom predmetu. On je bio iz Vranja i sam je priznao ubistva desetina bošnjačkih civila u Fakovićima. Orić je u svojoj reakciji za N1 zaključio da je jedini problem Srbije s njim pogibija velikog broja regularnih vojnika iz Srbije na tlu Srednjeg Podrinja, a među njima i visokih oficira. To oni ne mogu oprostiti, znaju da su izvršili agresiju, a kriju svoje gubitke. Nažalost je očekivano da srbijanski političari i oni iz Republike Srpske na svaki pomen procesuiranja ratnih zločina izvršenih od strane Srba uvek iznova i potpuno neosnovano povlače moje ime u nebuloznom nastojanju da izjednače nešto što se ne može izjednačiti i da opravdaju ono što su radili nevinim ljudima, a to se ne može opravdati. Jasno i glasno su sudovi utvrdili da je izvršen genocid u Srebrenici i Srbija to mora priznati, poručuje bivši komandant armije Bosne i Hercegovine. Svakim istupom političara poput Vulina i Vučića i svakim činom zaštite osumnjičenih, optuženih pa i osuđenih ratnih zločinaca u Srbiji, ista ta Srbija pokazuje da ne poštuje pravosudne institucije ni Bosne i Hercegovine, ni one u Hagu, zaključuje Naser Orić. Svaki put kada se povlačimo ime kroz takve nebulozne istupe, oni pokazuju da ne poštuju ni domaće ni međunarodne pravo, jer Naser Orić je pravosnažno oslobođen i u Hagu i u Bosni i Hercegovini, za razliku od srpskog komandnog kadra, koje je pravosnažno osuđeno. Ako već govore o poštivanju zakona, onda neka poštuju zakon, ne sakrivanjem i pružanjem utočišta osumnjičenima, optuženim i osuđenim za ratne zločine, nego tako što će sami procesuirati sve te ratne zločine u skladu sa međunarodnim normama na čije poštovanje su se obavezali, stoji na kraju reakcije Nasera Orića za N1.